i u drugim sredinama i u našoj opštini je zbog otežanih uslova poslovanja uslovljenih pandemijom i prošle godine bilo zatvaranja preduzetničkih radnji ili su se samostalni privrednici odlučili za pauziranje u radu, kaže Gabriela Vanjur, sekretar opšteg udruženja preduzetnika opštine Bačka Topola i naglašava da je ipak većina uspela da opstane. U toku prošle godine na području naše opštine broj registrovanih preduzetnika bio je oko 650, a u strukturi primat su sada preuzele uslužne delatnosti. Zadnje informacije naše su da prošle godine u Bačkoj Topoli, u opštini Bačka Topola, bilo je preko 650 registrovanih preduzetnika. Imali su jako puno pitanja jer naravno novine nisu zaustavljene i stvarno se pojavljuju novi pravilnici, novi zahtevi vlade i oko detaljnih stvari, oko fiskalizacije, oko poslovanja, odnosno naravno u vezi pandemija. Možemo reći da i prošle godine preduzetnici bili su u stanju da planiraju, da osnivaju svoju preduzetničku radnju, zahvaljujući raznim, naravno, konkursima i zahvaljujući trudu i samouverenosti ljudi koji se bave sa nekim poslovima već, možemo reći, duže vreme, imali su hrabrosti da donesu odluku da budu svoji šefovi. U zadnjih, recimo, 5 godina. Veći broj preduzetnika se odlučio da osniva uslužnu delatnost. To su razne uslužne delatnosti. Trgovina je, možemo reći, na drugom mestu što se tiče oblasti, a na trećem mestu je proizvodnja, odnosno prerađivačka industrija, mada su i ovdje aktivni ljudi. Što se tiče uslužne delatnosti, najviše preduzetnika se opredelilo za to jer lakše je osnivati preduzetničku radnju ako nije potrebno da se kupi, da se nabavi oprema za početak, osnovna sredstva za obavljanje delatnosti, nego svojim znanjem i iskustvom pružaju usluge onim ljudima. Recimo neke? Recimo administrativne podrške, možemo reći, odnosno naglasiti da su osnivane i razne preduzetničke radnje koji vrše elektroinstalacije, knjigovodstvene agencije, ali tu su i uslužne delatnosti kao ugostiteljske radnje. Znači razne uslužne delatnosti. Naravno moramo ponovo naglasiti, uvek moramo to svake godine, osnivane su nove preduzetničke radnje za kozmetiku, za manikir, za frizerske delatnosti. Znači ljudi se snalaze tako da rade sa onim stvarima u kojima već imaju iskustvo. Oni koji bi se opredelili da započnu samostalnu delatnost ove godine sada mogu da iskoriste mogućnost koju pruža javni poziv Nacionalne službe zapošljavanja za samozapošljavanje, a u kancelariji ovog udruženja mogu se dobiti sva uputstva, saveti, preporuke i pomoć. Republički fond za zdravstveno osiguranje usvojio je novu listu lekova na koju je stavljeno 26 novih inovativnih lekova, za koje je izdvojeno 53 miliona evra, saopštio je fonda, prenosi Dnevnik. Kako se ističe, među njima su lekovi za dijabetes, hepatitis C, multiplu sklerozu i različita maligna oboljenja, kao što su karcinomi debelog creva, dojke i bubrega. Posebno treba istaći da će lekovi za lečenje dijabetesa koji će se izdavati na recept biti bez učešća pacijenata, odnosno potpuno o trošku države, naglašava se u saopštenju. Na listi lekova je i nova 9-valentna vakcina protiv HPV virusa, koja će se o trošku države obezbeđivati za decu, devojčice i dečake uzrasta od 9 godina i starije, u skladu sa pravilnikom o obaveznoj i preporučenoj imunizaciji. Širom sveta trenutno se govori oko 7000 jezika, a 21. februar, Međunarodni dan maternjeg jezika, obeležen je sa ciljem da se ti jezici očuvaju što duže. Novi jezici svakodnevno nastaju, dok većina starih jezika zbog ubrzane modernizacije odumire.
Prema prognozama lingvista, do kraja 21. veka polovina jezika neće biti u upotrebi. Srpski jezik danas je, kažu stručnjaci, pod velikim pritiscima. SMS i Viber kultura u velikoj meri dovode do skraćivanja reči, a jednostavan internet sadržaj i preuzimanje stranih reči privlači sve više mladih, što zabrinjavajućom brzinom menja maternji jezik. Lingvisti naglašavaju da današnji vokabular mladih osoba pokriva svega nekoliko stotina reči. U borbi za očuvanje jezika potrebno je razvijanje čitalačkih navika. Uz pomoć čitanja knjiga, rečima se ne dozvoljava da se zaborave i na taj način jedan maternji jezik živi sa velikim brojem govornika. Srbija je prema podacima Narodne banke prošle godine ostvarila najveći devizni priliv od turizma koji je iznosio 1,596 milijardi evra, izjavila je Tanjugu ministarka trgovine, turizma i telekomunikacije Tatjana Matića, prenosi Dnevnik. Devizni priliv u 2019. godini, koja je bila naša najbolja turistička godina, iznosio je 1,436 milijardi evra, što znači da je lanjski priliv bio za oko 160 miliona veći, naglasila je ona za Tanjug. Istakla je da je veoma zadovoljna ovim istorijskim rezultatom, kao i da je od ukupnog broja stranih turista najviše bilo onih iz zemalja u okruženju. U najvećem broju to su bili turisti iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Severne Makedonije, ali smo imali i veliki broj poseta iz Rusije i Nemačke, rekla je ministarka Tanjugu. Matićeva je dodala da je i pored velikog broja stranih turista u našoj zemlji ipak najviše bilo domaćih. Formirano je posebno odeljenje za koordinaciju inspekcijskog nadzora, pa će od marta ove godine inspekcije dobiti novi institucionalni okvir za rad u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave. U odeljenju za koordinaciju inspekcijskog nadzora će se obavljati poslovi digitalizacije i kontakt centra, kao i poslovi koordinacije i daljeg uređenja politike u oblasti inspekcijskog nadzora. Kako se navodi u saopštenju ministarstva, razmotreno je i usvojeno više informacija i izveštaja o dosadašnjem radu svih inspekcija, kao i više izmena i dopuna akata kojima se reguliše njihov rad. Ministarstvo poljoprivrede, Uprava za agrarna plaćanja, raspisala je 7. javni poziv za podnošenje zahteva za odobravanje projekta za IPARD podsticaje za investicije u nabavku novog traktora. Obuhvaćeni su sektori mlijeka, mesa, voća i povrća, ostalih useva, određene vrste žitarica i industrijskog bilja, grožđa i jaja. Predmet javnog poziva su investicije u fizičku imovinu i prihvatljivi troškovi u nabavci novog traktora sa standardnim delovima, uređajima i opremom za izvođenje poljoprivrednih radova, uključujući pripadajuću traktorsku kabinu. Ovim pozivom obezbeđena su sredstva u visini od 1,35 milijardi dinara. Detaljan tekst javnog poziva može se preuzeti na internet stranici Ministarstva poljoprivrede www.minpolj.gov.rs. Rok za podnošenje zahteva je do 22. aprila. Prošle nedelje na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 9 saobraćajnih nezgoda. U 4 saobraćajne nezgode 6 lica je lakše povređeno, dok je u 5 saobraćajnih nezgoda pričinjena samo materijalna šteta. U ovom periodu policija je podnela 45 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, izdato je 515 prekršajnih naloga i saobraćaja je isključeno 33 vozača, od kojih je za 6 određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholisanosti. U toku protekle nedelje pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 23 intervencije. Radovi na održavanju elektromreže nastavljaju se 24. februara na području Lovćenca, i to od 9.30 do 14 časova kod železničke stanice.
Sportskim organizacijama Bačkotopolske opštine dodeljena su finansijska sredstva za sufinansiranje troškova funkcionisanja i manifestacija sportskih udruženja. Na osnovu kriterijuma za dodelu sredstava, nakon vrednovanja i rangiranja prijava, 18. februara sačinjena je lista učesnika javnog konkursa sa odobrenim iznosima. Lista vrednovanja objavljena je na zvaničnoj internet stranici opštine Bačka Topola, a na ovu listu učesnici konkursa imaju pravo prigovora u roku od 8 dana od dana njenog objavljivanja. Prigovore treba dostaviti konkursnoj komisiji za dodelu sredstava. Iz budžeta opštine za sufinansiranje troškova funkcionisanja izdvojeno je 19 miliona 812.000 dinara, a za manifestacije sportskim organizacijama 3 miliona 150.000 dinara. Na listi je 49 sportskih organizacija. Danas će biti pretežno oblačno, mestimično sa kišom, na planinama sa snegom uz povećanje visine snežnog pokrivača. Maksimalna temperatura danas od 6 do 11 stepeni. Sutra novo prolazno oblačenje sa kišom, na planinama sa snegom. Vetar umereni jak, severozapadni. Najniža temperatura od 1 do 5, a najviša od 8 do 12 stepeni.